februar je mjesec nekako tradicionalno posvećen pozorištu. Vraćamo se pozorištu, posebno je zato zaslužna jedna lijepa akcija za ljubite su pozorište. Detaljnije pričamo sa Tajnom Nedić. Tajna, dobro jutro. Dobro jutro. Kao što ste rekli, u februar je u Crnogorskom narodnom pozorištu već 7 godina za redom uvijek u znaku akcije Dvoje kao jedno, zaljubite se u pozorište. A akcija podrazumijeva 50% popusta na ulaznice za sve programe u produkciji Crnogorskog narodnog pozorišta. Akcija je nastala negdje iz potrebe i misije Nacionalnog teatra da repertoar učinimo dostupnim i najširoj publici. I ovo je zaista jedna lijepa prilika i za našu stalnu publiku da se možda podsjeti nekih naslova koje su davno gledali, ali također i motivacija za one ljude koji tak treba da postanu naša publika da dođu u pozorište i pogledaju neku od predstava. S tim u vezi februarski repertoar je zaista bogat. Naime, svake večeri osim nedjeljom u CNP-u se može naći za svakoga po nešto od velike scene, preko scene studio, preko filmova u okviru programskog segmenta Cinema Studio do koncerata Crnogorskog simfonijskog orkestra. Večeras predstava Čekajući Godoa, možemo li da izdvojimo još neke koje će biti itekako aktualne tokom ovog mjeseca, tokom ove sedmice? Kao što ste rekli, večeras je predstava Čekajući Godoa na našoj velikoj sceni u 20 sati, a pored te predstave na velikoj sceni publika će moći da pogleda i Šćeri moja, Samoubica, Ekvinocio, Urnebesna tragedija, Bure baruta, Hamlet i Očevi su gradili, a na sceni studio bit će izvedene predstave Smrti djevojka, Otvoren kraj i The Beauty Queen. Za ljubitelje filma i ovog mjeseca spremili smo nešto posebno, kao i prethodnih mjeseci od kako smo započeli sa tim programskim segmentom. Trudimo se da našoj publici pružimo priliku da pogleda na velikom platnu one filmove koje neće vidjeti u komercijalnim bioskopima, koje zaista treba pogledati na velikom platnu, i ovog mjeseca su to Zviždači i To mora da je raj. A za ljubitelje muzike, Crnogorski simfonijski orkestar, odnosno Muzički centar Crne Gore, u saradnji sa nama spremio je 2 koncerta, 15. i 24. februara. 15. februara crnogorski simfoničari će nastupiti pod dirigentskom palicom Françoise Lopeza Ferrera, a 24. februara 10. put za redom koncert Pozdrav iz Austrije pod dirigentskim vojstvom Uwea Taimera. Podsjetit ću još jednom, ulaznice se mogu kupiti i rezervisati na našem zvaničnom web sajtu www.cnp.me i na našoj biletarnici svakim danom od 9 do 20 sati pozivom na broj 078-111-075. Hvala Tajna, eto lijepo što ste nas informisali o ovoj akciji, ali i o repertuaru. Mi ćemo naravno i dalje pratiti vaš rad. Eto još jednom poziv svim našim gledaocima da se zaljube u pozorište. Tako je, da iskoriste ovu priliku da po zaista simboličnoj cijeni pogledaju neke stare naslove, ali i neke nove koje možda nisu još uvijek stigli da pogledaju. Hvala još jednom. Eto, dragi gledaoci, već večeras vas pozivamo da posjetite Crnogorsko narodno pozorište. Očekuje vas predstava Čekajući Godoa.